Možda me i zlo zbog toga. Zato da se nema to odreći ovdima da izveće njih koji ispiraju. Ako imaš neki grijeh skrijen ili u svoj srcu, možda bi nikad ne zazmirao da bi ostavio tu pismo. I Bog će me prostiti kao da nikad neće se izgledeći. Da bi danas u istinu bilo što više znakova. Da i sam. I moram se svoje zvane nešto učiniti. Nemojte biti rano dušo. Nemojte biti makonjom vjeru. Znači što kaže Biblija? Oni koji su mlatko vjeru, koji su radno dušo. To je najteži grijeh. Znači, trebate biti zabijani za Boga, za crkvu, za Božje kraljevstvo. Zato danas, zapravo, ovo prije sve misije, odlučite se kome pripadate. Ili dragom Bogu služite, ili se to. Ili izaberete raj, ili pa kao život, ili smrt. Blagoslov, ili po proglestvo. Božje kraljevstvo, ili goriti u ognjenom jezeru, ti možeš izabrati. Bog ne može izabrati umjesto tebe. Bog se ne može umjesto tebe odlučiti. Opredijeliti. Ti si onaj koji se trebaš odlučiti. Zato ćemo sada ono što je jako bitno za nas. Obnovit ćemo svoje vrste same zbog. Zmočili bi molit oslobađan. Pa ćemo dalje. Ne moratimo se koji koje sjedi da sjedi. Pitam svakog od vas, brate i sestre. Je li se odriče sa to ne džava? Odričem. Svi djelani. Odričem. Svega sjaja njegov. Odričem. Svega kraljevstva. Odričem. Odričem se zlog duha samopojstva. Odričem. Prisilne i bludi misli. Odričem. U psihiću bolesti vidiš se. Odričem. U oči i se poče. Odričem. U hamuca. Odričem. Svakog oblika praznovjerja. Odričem. Horoskopa astrologije. Odričem. Katajna ugan te uga u dan. Odričem. Duha vraćanja magije i zazivanja duhova. Odričem. Spiritizma okultizma. Odričem. Uče se duha bioenergije reikija. Odričem. Duha visa radioestezije. Odričem. Duha joge, transcendentalne meditacije. Odričem. Numerologije. Odričem. Uče se duha bludnosti. Odričem. Pornografije. Odričem. Incesta i čudomorstva. Odričem. Pedofilije. Odričem. Slabosti i nemoći. Odričem. Pohlepe duha korupcije. Odričem. Lažne pobožnosti. Odričem. Oholosti i zavisti. Odričem. Duha odričem. Odričem se duha komunizma. Odričem. Omladinske, pionirske i vojne zakrete. Odričem. Odričem se duha bolesti i išija se reume tu kakluze. Odričem. Bolesti artritisa, artroze. Odričem. Bolesti leukemi. Odričem. Bolesti tumora, raka. Odričem. Nastave bolesti. Odričem. Neizlječive bolesti. Odričem. Vjeruješ li u Boga Otca stvoritelja neba i zemlje? Vjerujem. Isusa Krista našega spasitelja i gospodina. Vjerujem. Vjeruješ u Boga svetog branitelja i vječnog Boga Krista? Vjerujem. Vjeruješ u blaženu Djevicu Mariju? Vjerujem. Crkvu našu ratoču? Vjerujem. To je vjera naša, to je vjera crkve, njome se liči, u njoj izvodinama Krista, Isusa gospodina Bača. Amen. U Isusovom moću, presveto i blagoslovljeno ime sada poništava svako proklestvo i urok, kako je izgovoreno, nabrašen protiv vas, vašeg zdravlja, protiv sreće, protiv ljubavi, ljepote, protiv života, protiv financija, protiv potomstva i uspjeha, studije. U ime Isusa iz Nazareta, prekidam svako zlo nad vama, savez, ugovore, svetonske pešadu, crni iz, crne molite, vudu, ljubomor i zavist, svaku zloću, zlobu, stefkarete, sve vas braći sestre, koji ste tražili pomoć za sebe, svoju djecu, pa za išnju kožu, drobnjacima, vidovnjacima, vježnicima, raznim iscijeliteljima, ljudima koji imaju nekakve posebne moći, ravarima. Ja vas u ime Isusa Hrista oslobađam. Od posljedica tog grijeha, nevjere, idolopoklonstva, idolatrije i pe u Kristovoj presvetoj krvi. Neka svaka osoba bude. U blagoslovu, oslobođenje, očišćenje u ime gospodina Isusa Hrista. U sili Duha Svetoga. Poništavam, raskidam svako zlo, svako proklestvo, svaku vražbinu koja je mogla doći u vas, preko hrane, preko bića, ili mrandin čaja, ili napravljena. Krv Isusa Hrista i sve, svaki želudac i crijeva. Molim te, gospodine, Isuse, svima koji su ovdje došli, udijeli transfuziju svoje božanske krvi, novi krvok. Neka tvoja presveta krv postruje njihovim venama, rukama, nogama, njihovim organima, tvoja krv je tako jaka. Čava obješi da se slomlje tvoja krv. Isusovo ime, zapovjedan, zlomljivo, samobojstvo, presjetni, nudni misli, epilepsije, dok hoće, se poče, duh musa, da napusti svaki mozak, svaku osobu i da odu od Boga gospodina Isusa. U ime Isusa Hrista neka padnu svi lanci, svi okovi, nego ovaj narod
bude slobodan, pusti narod neka, neka ide. Neka ožive suhe kosti. Ime gospodine Isusa Hrista, zapovjeda duhu straha, tiskobe, tuge, žalost, samosažaljenja, osvete, neuprašnjena, duhu tlačenja, da napuse tvoje bogoslovene ljude, da odu kod duge gospodina Isusa. Sve te zlodhe vežem, ja ih vežem, i svacujem, i šaljem po noge gospodine Isusa. Samo mi pustite, ako neko padne, pustite, ne idete sve. U ime gospodina Isusa Hrista, zapovjeda, duhu gatene, čarene, vraćanje, magije, duhu bioenergije, rejkija, duhu viska, radi estezije, joge, transcendentalne meditacije, da nam puse vas svaku dušu koja se ovdje nalazi. I da odu po noge gospodine Isusa. Sve te zloduhe vežem, izbacujem je i šaljem po noge gospodina Isusa. U ime Isusa, u sviri Duha Svetoga, zapovjeda duhu ovolnosti, zavest, duhu ljenosti, lažne pobožnosti, duhu komunizma, duhu smrti, da napusti ovaj prostor. U ime Isusovog van, duh bludnosti, duh pobačaja, duh pornografije, incesta, sredomorstva, bulimije, anoreksije. Sve te zloduhe peže, izvrni mi, izvacuje i šalje mu podnožje križa Jeruzalem svoga, da Isus s njima raspolaže. Po svojoj milosti, mudrosti, ljubavi, u ime Isusa Hrista, njegovim autoritetom, njegovom vašu koju je dao, zapovjedan duhu bolesti, mišija se, reume, tuberkuloze, bolesti leukemije, bolesti tumora, bolesti raka, nasljedne bolesti, neizlječive bolesti, da puste svako osnov, svako dijelo i da odu pokoje gospodina Isusa, da Isus s njima raspolaže. Po svojoj milosti, mudrosti, ljubavi, dođi duše svijeti, ispiru samo srce. Na tobi je gospodine svojom krvi, odgupiš svoj narod od snazi svoga knjiža. Slava Otcu i Svijetu. Ja bih se na početku.